Predviđanja za ovu godinu su bila da ćemo imati veoma toplo i sušno leto. Prognoze su se i ostvarile. U nekoliko navrata smo tokom leta imali talase vrućine kada je temperatura dostizala i 38 stepeni, dok je kiše bilo vrlo malo. Već u petak u toku dana doći će do naoblačenja koje će doneti osveženje u poslepodnevnim večernjim satima i lokalnu kišu i pljuskove sa grmljavinom, tako da bi za dane vikenda na području opštine Stara Pazova, kako i Srema i cele naše zemlje, bilo umereno i potpuno oblačno, svežije vreme, sa maksimalnom temperaturom između 22 i 26, Stare Pazovi oko 24 stepena i uz kišu i lokalne pljuskove. U pojedinim delovima zemlje bi bilo i obilnijih padavina, no generalno u subotu i nedelju se očekuje između 20 i 40 mm. Tokom naredne sedmice očekuje nas prijatnije vreme bez padavina. Maksimalna temperatura neće prelaziti 30 stepeni. Između 4. i 8. septembra treba računati na još jedan kraći topli talas i temperature preko 33 stepena. Maksimalna temperatura, neka srednja, u toku septembra bi bila između 23 i 26, a padavine, kao što sam rekao, u granicama višegodišnjeg proseka ili nešto ispod, što znači na području Srbije između 40 i 60 mm, a u Staroj Pazovi oko 50 mm za ceo mesec. Poslednja dva meseca imali smo veliki deficit padavina, a obilnija kiša koja će pasti za vikend donekle će doprineti manjem poboljšanju. S obzirom da kroz našu opštinu protiče Dunav i da je na snazi još uvijek upozorenje za nizak plovidbeni nivo, ono što možemo reći za narednih 20 dana, da bi tamo u prvoj dekadi septembra, dakle posle 8. 9. krajem prve dekade septembra, izašli iz ovih niskih plovidbenih nivoa i da bi došlo do manjeg poboljšanja hidrološke situacije. Malo zanimljivosti. Najtoplija i dalje ostaje 2007. godina sa izmerenih 44,9 stepeni 24. jula u Smederevskoj Palanci, ali i u čitavoj zemlji su te godine izmerene vrlo visoke temperature, nekarakteristične za naše podneblje.